نستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلفه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم ما بعد. Uzvišeni Allah tebarake ve teala je stvorio čovjeka i stvorio je pri njemu određene osobine koje je dužan suzbijati i voditi o njima računa. Pa jedna od prirodnih osobina koje ljudi nose u svojoj nutrini jeste razilaženje među ljudima, neslaganja, pa na kraju i neprijateljstva koja nose jedni prema drugima. Stoga nam je uzvišeni Allah tebarake ve teala naredio da pomirimo dvojicu muslimana, jer su muslimani kao jedno tijelo. Kada oboli jedan njegov organ, cijelo tijelo pati od nesanice i temperature, kako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. I malo je muslimana danas koji smatraju da je problem muslimana njihov problem. A još manje onih koji smatraju da je problem brata muslimana njegov problem. Takvih je još manje. A uzvišeni Allah te barake od nas uči tome u Kur'anu. Pa kaže: Fa iza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibah. A kada uđete u kuće, kaže, poselamite sami sebe. Tako ajet kaže. U prijevodu ga nećete naći tako, ali tako ajet. Fasallimu ala anfusikum, poselamite sami sebe. Pozdravom od Allaha propisanim, lijepim, blagoslovljenim. Šta znači ovdje poselamite sami sebe? Znači poselami ukućane. Pa kad poselamiš brata muslimana, on će tebi odgovoriti na selam, pa kao da si ti poselamio sebe. To s jedne strane. Ili s druge strane da kažemo, kada ti poselamiš brata muslimana, poselamio samog sebe. Zašto? Zato što su muslimani kao jedno tijelo. Kao, jel, što je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poselamiš brata muslimana, kao znači da samoga sebe poselamio, jer je, to je znači jedna građevina, jedno zdanje, i ti si sastavni dio šta te građevine. Pa kad si je poselamio, poselamio samoga šta? Sebe. Jel u redu? Pa ajet kaže poselamite sami sebe, ali u značenju je poselamite ukućane. Pozdravom od Allaha propisano. I u tom smislu je isto, u tom kontekstu je ajet u kome je uzvišen Allah tebarak ve teala kaže: Thumma entum haula taqtuluna anfusakum. I eto opet ste vi ti koji ubijate sami sebe. Ma ne ubija čovjek sam sebe, nego ubija koga? Svoga brata muslimana. Pa ispada da ubija samog sebe, zato što su muslimani kao jedno. Gdje? I riječ Allaha tebarake ve teala
وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ I nemojte sami sebe ubijati. Ne samoga sebe, nego svoga brata muslimana. Nemojte se međusobno ubijati. I riječi Allaha te barake o teala وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا I od njegovih dokaza jeste to što je stvorio od vas samih bračne parove. Od vas. Pa nije bračni par, ne može čovjek sam sebi biti bračni drug, je li tako? No međutim, hoće se kazati od iste vrste. Pa nije stvorio ženu ti da bude bukva. U redu. Nego je stvorio od insanske vrste. Od potomaka Ademovi. Pa je s te strane min enfusikum, zato što su muslimani jedno šta. Jedno ti. Stoga nam uzvišeni Allah te barek dala potencira na ovu činjenicu. Da shvatimo znači da smo mi jedna cjelina. I da nema parčanja te cjeline. A kada dođe do parčanja, da se dvojica posvađaju, da ima međusobna razmirica, onda je dužnost svima da ih šta? Da ih pomire. Da ih pomire. Kaže uzvišeni Allah te barek dala u Kur'an, jes elunek janil anfal. قل الانفال لله والرسول فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم i pitaju te ratnom plijem, reci ratni plijem pripada Allahu i poslaniku, sallallahu ala rasulam. I bojite se Allaha i popravite međusobne razmirice. Ovo je na početku sure Al-Anfal, prvi ajet. Tako počinje sura. Jes elunek ja ni Al-Anfal. Uzvišeni Allah, braće, ovdje nam govori jedan događaj na čudan način. Počinje nam suru od kraja događaja. Mi kada pričamo priču, počinjemo iz početka i završimo na kraju, je li tako? No međutim, uzvišeni Allah počinje priču od kraja. Govori nam priču od jednog završetka. Zašto? A ovo je bilo na bedru. Jer se je problem desio na završetku, kada je došlo do podjela čega? Ratnog prijatelja. Pa uzvišen je Allah sve to prešao i spominje nam priču od kraja. Jes elunak ja ni lenfal. Kuli lenfalu li lahu vrasu. Pripada to Allahu i poslaniku. Boj, fetteku Allah i bojite se Allaha u aslehu da te beniku. I popravite međusobne razmirice. Jer je problem nastao, znači, i pravi problem bio kada je među muslimanima došlo do razmirica. Iako to nisu bile razmirice koje su imale nekakve katastrofalne dimenzije, Bože sačuva. No međutim, desio se šta? Desilo se razilaženje. I kaže uzvišeni Allah te barake ve taala, la khayra fi katirin min najwahum illa man amara bi sadaqati aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigaa mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. I nema dobra u mnogim njihovim sašaptavanjima. Osim onoga koji naređuje. Da se daje sadaka. Ili da se dobro čini. Ili da se pomire ljudi koji su zavađeni. Ta sašaptavanja izlaze šta? Iz tog konteksta zabrane ili tih ružnih sašaptavanja. Došlo je kod Buharije u Sahihu od Ebu Musa Rešarija radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao išfe'u tu'đeru, zauzimajte se, zalažite se da se ljudi pomire, imat ćete nagradu. Znači, dok si se založio i dok si nastojao da pomiriš dvojicu braće muslimana, ti imaš nagradu. Svejedno pomirili se ili ne pomirili se. Svejedno umanjio ti to njihovo neprijateljstvo ili se povećalo. Nije bitno. Ti dok si imao nijet da ih pomiriš i išao, hodio tom stazom da ih pomiriš, ti nakon toga imaš nagradu. Kako god da je bilo, kakav god da je ishod bio tog neprijateljstva. Jer to nije u tvojoj ruci. Ljudska srca su između Allahovih prsta. Obrći ih kako želi. Ni u tvojoj, ni u ruci drugog čovjeka. Učini dvojicu ljudi da vole jednog drugog ili da jedan drugog ne vole.
Pa to se vraća Allahom kaderu i njegove odredbe azzawajal. Ali ti, na tebi je da nastojiš, znači da pomiriš dvojicu braća muslimana. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Wa in ta'ifatani min al-mu'minina qatatalu fa'aslihu bainahum. Fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Fa in fa'at fa'aslihu bainahuma bil-'adli wa'qsitu inna Allaha yuhibbu al-muqsitin." A kada se dvije skupine vjernika posvađaju, vi ih pomirite. Pa ako jedna nakon toga nasilje čini drugoj, borite se, kaže, protiv nje dok se ne povinuje Allahovoj naredbi i naredbi njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. A ako se nakon toga smiri, pomirite ih sa pravdom Allahovoj pravdi. Ovaj ajet koristi ulema ehlu sunnata vol džemata kao dokaz da čovjek kakav god grijeh da učini, što je mimo širka i kufra, da time ne izlazi iz okvira islama. Kakav, koliko god da grijeh velik bio, nije bitno, taman dostigao obzorja i popunio ono što je između nebesa i zemlje, ne izvodi ga to šta je iz okvira islama. I kada preseli bez te obe, hoće u dženetu u džehennem. Prvo u džehennem. Da se, jel, da se iskupi, pa onda hvala Allahu azzawajal što nije dao nama da mi sudimo ljudima. Može čovjek, braćo, preseliti. Ispunio nebesa i zemlju sa grijesima. Nema grijeha koga nije činio, ali nije širka, Allah činio je kufr. I dođe na sudnji dan i uđe u džennet, ne okusi vatre džehennemski. To je čovjek koji se nije pokajao, koji se pokajao svakako, uzvićem, Allah će mu azvođeno prostiti, ali tako isprana, iskrena te oba se šta? Prima, no uđenim, ko se nije pokajao, može ući u džennet. Da nikako ne vidi vatru džennetsku. Nije nužno. Pa koliki god grijeh da bio mimo kuhren, taman da ubio brata muslimana, borio se protiv njega, nekakva politička razilaženja, pogled, divizije i tako dalje, razilaženja oko dunjaluka, nije radi vjere, ne izvedi ga šta iz okvira islam. Za razliku od Haridžija i od Mu'tezila. Haridžija kažu čatir, kafir je, nije musliman. Koji čini veliki grijeh, kažu nije musliman. I u džahennemu je vječno u vatri na sudnjem danu. Njihova braća po ubjeđenju Mu'tezile, slični su, kažu ne. Na dunjaluku kažu mi imamo drugi hukm. On nije ni musliman ni nemusliman. On ima al menziletu bejn al menziletejni. On ima stepen između dva stepena. Niti je bijel, niti je crn. Nego nešto između. Od toga nema kod ehlu sunneta. Ja je musliman, ja nije musliman. Nema između da se ne zna njegov ovaj hal, njegovo stanje. Da se ne zna njegov status. Nema toga. Ali kažu na ahiretu je vječno u džehennemu. Pa su se što se tiče ahireta složili sa svojom braćom, a ovdje su im na dunjalku polubraća. Jer kažu, nije ni musliman ni kafir, nego je tu negdje, lebdi, okačen u vazduhu, ne zna se njegov hukm i propis. Što je dalalet, nakon koga nema dalalet. Ovi su prvi bolji od njih. Ovi ga tekfire i završe, daju mu stepen, jer to ima u šarijetu. U šarijetu postoji tekfir, da čovjek može biti nevjernik. No međutim, ne postoji u šarijetu da je okačen, visi i ne zna se šta je. To ne postoji. Dok jedan sudac kaže ne. Taman da se posvađaju dvije skupine vjernika i rat među njima izbije, nije zbog vjere, nego tako posvađaju se, kao što je bilo među najboljim generacijama. Da je Allah zadovoljan sa njima svima. Ali se desio se taj nesporazum koji je doveo čak do ubistva. No, međutim, to nije, znači, nikoga izvelo iz okvira ne islama, nego iz okvira čega? Ehlu sunnata. Ehlu sunneta, ne prestaje biti ehlu sunnet nakon toga. Bileži imam Buhari u svome sahihu od Ebu Bekreta. Ebu Bekre. To nije Ebu Bekre, nego Ebu Bekre. To je drugi asan. Da je jednog dana poslanik, sallallahu sallam, je došao sa Hasanom i popeo se na mimbar. Pa je govorio, kada govori,
Jednom bi se okrenuo prema ljudima, a drugi put se okrenuo prema Hasanu. A on je pored njega mimbar. Pa jednom njima, jednom prema Hasanu. Pa kaže: Inna ibni hada sejid, kaže, ovaj moj sin je predvodnik. Misli se na unuka. Le'ala Allah azza wa jalla an yusliha bihi bejne tejni azime tejni minal muslimin. Možda će, kaže, nebili, ili uzvišeni Allah će njime pomiriti dvije velike skupine vjernika. Pa je tako bilo. Pa je uzvišeni Allah pomirio sa Hasanom radijallahu ta'ala anhu wa nabihi, pomirio je ehlu Šam i ehlu Irak. Stanovnike Šama i Iraka nakon dugogodišnjih ratova koji su bili. Pa ih je pomirio. Pa uzvišeni Allah pomirio je koga želi. Spaja ljudska srca. فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ. Ako jedna dalje nasilje čini, borite se protiv nje. Baš kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Buhari od Enesa radijallahu ta'ala anhu, kaže: "Unsur akhake zaliman aw mazluman." Kaže: "Pomozi svome bratu i stani u njegovu odbranu, odnosno stani uz njega, pomozi mu, bio on nepravedan ili da mu se čini nepravda. Bio zalim ili mazlum." Pa kaže: "Ja Rasulallah, hada mazlum, fema balu zalim." Kaže Allah uposlaniče, ovo je mazlum, ili kome se čini nepravda. A kako da pomognemo onoga koji čini nepravdu? Kaže: "Te hud feo ka jedne." Kaže: "Uzmi ga za ruku." To jeste, spriječi ga, ne daj mu da čini zulum. I to je njemu pomoć. Kako kaže uzvišeni? Fe qatilu leti tebri hata tefije ila emri. I došao je kod muslima u sahihu od Umi Kulthum binti Ukbe ibn Abi Mu'ayt radijallahu ta'ala anha da je kazala, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Lejse el kezabu ellezi yuslehu bejne nas." Nije lažao čovjek koji pomiruje dvojicu muslimana, koji pomiruje ljude. Nije lažao. Značenje hadisa je: nije lažao, taman kazao laž. Je u redu? To je značenje hadisa. Pa je u šarijetu, znači, došla olakšica da čovjek slaže i da pomiri dvojicu braće i da ima nagradu, ovaj, ne znači za laž, nego za nijet čega. Jer za laž ne može čovjek biti nagrađen. Jel? Ali je tu, laž se ne tretira u tom slučaju i ne uzima se, znači, u obzir, ne smatra se laž, a čovjek ima nagradu zbog iskrenog nijeta da pomiri ljudi. I dozvoljeno mu je, znači, da laže s nijetom da šta? Pomiri. Ne da laže pa da napravi veći fesad. Ili da želi da napravi još veći. Ne, nego laž da iznese sa nijetom da ih pomiri. U Buharinom sahihu i kod muslima ima predaja od Enesa ibn Malika da je rekao: "Bili smo, kaže, jednoga dana kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa su mu neki kazali: Allahu poslaniče, zašto ne bi otišao kod Abdullaha? Kod Abdullaha ibn Ubeja ibn Salula. Glava munafika." Znači, to je bio direktor munafičke sekte u to vrijeme. Prvredu. Zašto ne bi, kaže Allah, poslije će otišli malo kod njega? Pa je uzjahao magarca, sallallahu alaihi wa sallam, i krenuo. Pogledajte ponizosti. Znači, jaše magarca. Imate, ovaj, islamski učenjaci su pisali o tome posebne studije i spominjali ashabe i učenjake koji su jahali magarce. I krenuli su, kada su došli, a ljudi idu iza poslanika, sa osrame pješice, kada su došli do Abdullaha, do pokvarenjaka, kaže: "Ilejke anni, fakad azani rihu himarik." Kaže: "Muhammed, kup mi se, kaže, sočio." Kaže: "Uznemirava me miris toga magarca." Pa mu kaže jedan od prisutni: "Wallahi, na rihu himari Rasulillah sa osrame, atjebu mi rihikent." Kaže: "Wallahi, kaže, miris magarca poslanika je ljepši od tvoga mirisa." Pa se jedan čovjek razljutio, koji je bio uz Abdullaha, razljutio se, pa je prigovorio. Pa se drugi razljutio zbog Ensarija, pa je počela svađa, pa se ljudi podijeli. Na svaku stranu je stala po skupina ljudi. Munafici na jednu stranu koji gleda munafika,
vjernici na drugu stranu. Pa su počeli da se udaraju. Kaže, udarali su se šakama, šamarima i papućama i granje od palmi. Tako je došlo. Fasara bene mudan bil džerid u ni'al u lejdi. Udarali su se sa džerid, to su vam granje od palmi. I papućama i šakama, rukama se udarali. Kaže, febene gana ennehu bihim unzila kaulullahi ta'ala wa in ta'ifatani minel mu'minina qtetelu fa aslihu bejnehu. I kaže, do nas je došla vijest da je zbog njih objavljen ajet ako se dvije skupine vjernika posvađaju i pomiriti. Zašto je ovdje došlo vjernika? Neki ljudi su stali uz Abdullaha, ne poznajući situaciju, ne znajući stanje, a najzad, da li se munafici kod nas ubrajaju među vjernike? Na dunjalu? On je sad, ti ne znaš čije srce kako. Možda s tobom klanja i dan i noć, a on munafik. Ne znaš. Zato je taj nifak, nefak, koji ima životinja koja je bila, ima dvije rupe. I u zemlji. I ti nikada ne znaš iz koje će rupe izviriti. E takav je munafik. Čeka samo prijedno. Međutim, s tobom je, ti ne znaš šta je u njegovom srcu. Čovjek je bio kod šeha Šenkitija, učio 18 godina. I primio islam, nevjernik. Primio islam, učio 18 godina i kada se vratio u svoju zemlju, nakon toga napisao šeju Šenkitiju, kaže o ida salla halfahu e'ad. Kaže, kada klanja iza njega, ponovi. U fikhu, pravilno, kada klanjaš iza nevjernika, moraš ponoviti šta taj namaz. On je 18 godina bio tu i ko je klanio iza njega, kaže, i ko je klanio iza mene, neka ponovi. Čovjek glumiti muslimana 18 godina sjedi u zemlji. I muslimani stiče nauku i znanje i nakon toga ga vidiš opet na svome nevjerstvu. Kaže, a kada klanja za njim, ponovi. Hoće kaže, ako se klanja koji namaz za mnom, ponovi. Ti ne znaš, zato je rak rana za muslimana je munafik. On je najveći belaj. Jer dođe s tobom i boravi s tobom u safu i gdje je najveća fitna napravljena kada je u pitanju Ajša? Buk čega odliše mi Allah objavio 11 sura, 11 ajta u suri En-Nur. I žestoko ukorio one koji robe iznutra. Inna allazina yuhibbuna an tashia al-fahishata bayna al-mu'minin. Oni koji vole da se raširi, pazite, samo vole. Vole. Oni ne čine, nego sjedi i voli. Njemu pripada bolna patnja da se širi te nemoralne vijesti među vjernicima. A šta mi se zove kakva patnja pripada onome koje širi? Ovi samo bole. Zato što je to iznutra kopanje tijela. Pa je uzvišen, Allah te barak je objavio ovaj ajet. On ta i fetani, nije kteta. I došlo je kod imama Ebu Davuda i kod Tirmizi, kod imama Ahmeda od Ebu Davuda, od Ebu Darda radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ela uhbirukum bi afdali min darajati as-siyami was-salati was-sadaqa. Zada neću, kaže, obavijesti, zada nećete da vas obavijestim onome što je bolje od strpena. Posta, dobrovoljno. Namaza, dobrovoljno. I sadake, dobrovoljno. Kalu bela ja Rasulallah. Kale, islahu dhatil bejn. Kaže da pomiriš dvojicu braće muslimana. Fa inna fasada dhatil bejni hiya al-haliqa. Kaže, a posvađati dva brata muslimana je pravi belaj, odnosno, kaže, to brije. To jeste brije čovjeku u vjeru. Ništa ne ostavlja. Što je bolje znači, kod Allah zvuđa, da pomiriš dvojicu braće muslimana, nego da staneš i da klanjaš, ne znam koliko rekjata, dobro ili namaz. Jer braćo, pomiriti dvojicu braća muslimana znači držati se za Allahovo uže. وَاَتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّكُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ إِلَى آخِرِ الْآيَةِ. I držite se svi čvrsto Allahovog užeta i nemojte se razilaziti. I sjetite se Allahove blagodati kada ste bili neprijatelji. A ko je bio neprijatelj? Eus i Hazrež. Dva plemena u Medini najveća bili zakleti neprijatelji.
pa je Allah pomirio vaše srce. On. Mao anfakta ma fil ardi jami'an ma alafta bayna qulubi. Walakin Allah alafa bainahum innahu azizun hakim. I da si ti uložio sve Muhammede na zemlji što imaš da pomiriš njegova srca, ne bi to uspio. Ali to Allah pomirio. On obrće ljudska srca, te barake od Allah kako želi. Učiniti jednog čovjeka dragim, učiniti drugog čovjeka mrskim, iako je tebi najbliži. A ovaj dragi najdraži čovjek. On je, kaže, azizun hakim, jer za to treba izet i hikmet, da bi se pomirila srca ljudi. A to samo ima uzvišenje Allah, te barake od Allah. Pa je znači pomiriti dvojicu braća muslimana, a uspostaviti među u muslimanskom društvu, znači jake temelje i držanje za vjeru. Kakva korist da svi ljudi u islamskom društvu, jednom budu u muslimanskom društvu, budu pobožni, a jedni drugima zlo misle i jedni druge ne mogu smisliti. Oni su pobožnjaci za sebe, oni džematski ništa napraviti ne mogu. Ko nema prema svome bratu muslimanu lijepo mišljenje, on ništa sa njim zajednički ne može raditi. Je li tako? Ne mogu zajednički ni džamiju praviti, ni put napraviti, ne mogu zajednički stati ni u odbranu ako ih neko napadne, ne mogu zajednički ni školu napraviti, ne mogu ništa. Znači, samo su pobožnjaci, svako se zatvori u kuću svojoj i zikri. I tu se završava njihova vjera i njihov zajednički rad. To islam neće. Islam hoće da muslimani budu izašli dalje od toga. I od stvari koje nam ukazuju, kolika nagrada pripada čovjeku koji pomiri dvojicu braće muslimana, jeste to što čovjek koji pomiri ljude ima pravo da uzme iz zekijata koliko je utrošio na tome putu. Uzvišeni Allah te barek tala kaže u Kur'anu: "Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi ar-riqab wal ghalimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil." Zekat pripada, pa je spomenuo kategorije i kaže u njih, od tih kategorija spominje kategoriju šestu, pa kaže wal ghalimin, i oni koji su zaduženi. Šta je ovdje wal ghalimin? Kažu islamski učenjaci, između ostali imam Kurtubi spomenuo svome tefsiru, kaže ul gharimin, to je čovjek koji je došao, vidio dvojicu i uzeo i platio, znači da se dvojica ljudi pomire, znači za jednog od njih platio svotu oko koje se razilaze. Razišlo se dvojica ljudi oko 200 maraka. I on uzme, kaže, dobro, šta je bilo? Evo 200 maraka, završeno je. I on je dalje braća. Ima pravo da to namiri iz zekijata, taman bio bogat. Tako kaže imam Ahmed i tako kaže imam Šafija. I koriste za to kao argument hadis Kabise ibn Muharik el-Hilalija, koga bliže vam muslimu svome sahiju, u kome stoji da je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: "Ja Rasulallah, inni hameltu hammalatan." Kaže, ja sam uradio ili odradio tu hammalu, a to je znači da pomiri dvojicu ljudi, da plati za jednog od njih svotu oko koje se vodi spor. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pa je rekao: "Iqim hatta ta'tiyana as-sadaqa fa na'muru lak biha." Kaže, sačekaj da nam dođe sadaka ili zekijat, pa da ti, kaže, damo od zekijata. Pa da ti damo od zekijata. Znači, pogledajte koliko islam brine o tom muslimanskom društvu, znači da ostane zdravo. Jer zaista, gdje ima, znači, velike razilaženje među muslimanima, to je jedan virus koji kopa i koji rovi po tijelu muslimana. I dovoljno je da u jednom društvu imate jednu malu skupinu koja će razvaliti to društvo. Našao se drugi povedu za njima. Pa s toga jeste, znači, i Kur'an i Sunnet jesu postali jasna, znači, pravila da se radi na pomirenju muslimana i da čovjek pomiri dvojicu braća muslimana gdje god može. Jer šta god da se desi, dok je čovjek okvirima islama, on je tvoj brat musliman i bratstvo koje je Allah uspostavio ne smije ništa drugo prekinuti. Allah te barak, da je sučni braćom, ime Allaha za uđelu.
popravi stanje muslimana na sučnosti na istinu. Da su uspjeti na riječima da je daje Allah Muhammed Rasul. Allah da sam Allah na nabina Muhammed. Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah.